portreti kompozitora Milan Mihajlović, pobednik Bemusa i Tribine kompozitora, dobitnik oktobarske i nagrade Stevan Mokranjac, Kolarac 16. juna u 20 časova. Učestvuju ansambl za savremenu muziku, orkestar Dušan Skovran i Beogradska filharmonija. Dirigenti Mladen Jagušt i Aleksandar Pavlović. U Kolarcu 16. juna u 20 časova. Očekuje vas snaga muzičkog izraza Milana Mihajlovića.